10 godina je prošlo, a sjećanje na stradale u avionesreći u Zalužanima još nije izblijedilo. Sjećaju se padobranci ovog nemilog događaja kao da je juče bio. Kako bi sačuvali uspomene na lik i dijelo svojih prijatelja, 10. put za redom organizovali su memorialni padobranski kup 5 zvijezda. Okupilo se ovom prilikom na Banjalučkom sportskom aerodromu u Zalužani 40 padobranaca iz regiona. Ni loši vremenski uslovi nisu spriječili izvođenje skokova. Petak je bio fantastičan, imali smo preko 30 izlaza i svi su skakali ono do kraja svojih mogućnosti. Sinoć je, odnosno juče ujutro je počeo takmičarski dio, napravili smo 5 turnusa sa svim padobrancima i mi smo time zadovoljni jer takmičenje se može završiti. Međutim, evo jutro smo počeli, okolnosti meteorološke nisu najbolje, niska je oblačnost, pa trenutno stojimo, ali bude li u toku dana mogućnosti, nastavit ćemo i uradit ćemo, ja vjerujem, svih 8, ali po propozicijama mi već sad možemo završiti takmičenje jer eto, 2/3 su već gotove. Samo nebeski ronioci znaju zašto ptice pjevaju. Na visinama koje oni dosežu nalaze se tišina i mir. To je jedan od razloga zašto ne odustaju od skokova. Tako nam reče Jadranka Zaradić, koja je došla iz Hrvatske, a padobranstvom se bavi 35 godina. Njene najviši skok je sa 4500 metara nadmorske visine. Ipak, kako kaže, najdraža disciplina joj je skok na cilj. Ovdje dolazimo zato što volimo doći, volimo se družiti i treba to gajiti. Malo nas je u tom sportu, mladi što dođu, odskoče svoje i onda odu taj svoje neke visinske skokove. To sve jako malo ljudi shvaća ovaj skok na cilj. Zoran Lakić u Banja Luku putio se iz Crne Gore. Za 42 godine, koliko se dugo bavi ovim sportom, iskusio je 3500 skokova bez jedne povrede. Najviše je skakao sa 6000 metara. Na kup 5 zvijezda dolazi, kako kaže, tradicionalno. Moram da kažem da me vežu lijepe uspomene, a istovremeno malo sam i tužan s obzirom koji je povod 5 zvezdica. Pokojni Goronja Nemanja je bio moj veliki prijatelj, takmac, ali ovim putem iskazujemo jedan pijetet i sjećanje na te momke. Što se tiče samoga takmičenja, znači moram da pohvalim organizatore što su i pored, da kažem, skoro nemogućih uslova uspjeli smo da izguramo to takmičenje i sve odrađeno na vrhunskom nivou, počeo znači od samoga takmičenja pa do svega ostaloga što pratite. Podsjećamo tog tragičnog 20. maja 2012. godine u sportskom avionu koji se srušio odmah nakon polijetanja, poginuli su pilot Alen Crnalić, nastavnik padobranstva Nemanja Goronja, padobranac Stefan Karanović i učenici padobranstva kojima je to trebao biti prvi skok Nikola Stević i Srđan Kostić.